Odbornici Budvanske skupštine opštine zasjedaju sutra. Ako se dogovore, nema uvođenja prinudne uprave u opštini. Bivši rukovodilac Sekretarijata za pravnu zaštitu Đorđe Zenović izrazio sumnju da se kule na Jadranskom sajmu grade zahvaljujući koruptivnim radnjama. Najavio nove krivične prijave ka SDT-u. Iz mjesne zajednice Sveti Stefan poručuju da je 5 do 12 da se grad hotel otvori. Za sutra meteorolozi najavili promjenjivo oblačan i topao dan. Dobro večer, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Za sutra u 10 sati zakazan je nastavak 10. sjednice Skupštine opštine Budva, na čijem dnevnom redu se nalaze predlog odluke o imenovanju sekretara Skupštine opštine Budva Berislava Fabrisa i predlog rešenja o davanju saglasnosti na imenovanje potpredsjednika opštine Budva Jasne Dokić. Na dnevnom redu 12. sjednice Skupštine opštine Budva zakazane po hitnom postupku također za sutra sa početkom u 14 časova naći će se dvije tačke i to predlog odluke u usvajanju strateškog plana razvoja opštine Budva od 2024. do 2028. godine i predlog rješenja o privremenom udaljavanju sa rada predsjednika opštine saopšteno iz službe Skupštine opštine Budva. Doskorašnji pomoćnik sekretara za zaštitu imovine u opštini Budva, Đorđe Zenović, kao što je i prethodno najavio, podnio je krivične prijave SDT-u protiv NN lica iz Direktorata za inspekcijski nadzor i licenciranje u Ministarstvu prostornog planiranja urbanizma i državne imovine zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja zbog radova koji se izvode na parceli kod Jadranskog sajma. Đorđe Zenović je prijavu SDT-u podnio nakon što je Ministarstvo prostornog planiranja urbanizma i državne imovine oborilo saglasnost na idejno rješenje o gradnji dvije kule na Jadranskom sajmu, a kako je kazao, javno je najavio da će na sve načine pritiskati inspekcijske službe da izađu na teren i provjere da li je dokumentacija investitora validna. Također i u saznanju da je navodna saglasnost gradskog vodovoda koja je priložena u dokumentaciji radi dobijanja saglasnosti za gradnju bila lažna. Sve smo to priložili u specijalnom državnom tužilaštvu i sad naravno očekujemo njihovu reakciju. Dakle, ja ponavljam, ja sam se čekao, dakle, početkom februara je našem sekretarijatu stiglo rješenje od strane ministarstva gdje smo obavješteni da su naši argumenti uvaženi, da je oborena saglasnost na idejno rješenje za gradnju dvije kule i da sve ono što smo godinama unazad tvrdili, da smo na kraju, dakle, ispostavilo se bili u pravu. Nakon toga smo se čekali nekih 5 dana, 10 dana, podnijeli jedan zahtjev građevinskoj inspekciji, drugi zahtjev. Oni su se oglušili, čak nam nisu odgovorili ni na jedan dopis. Nakon toga sam ja i u javnosti najavio da ću krivične prijave da podnesem, ostao na funkciji, jer smatram, dakle, da je interes opštine ugrožen u smislu da mi sada nećemo moći da gradimo gornji centar koji je predviđen na konkretnoj lokaciji. U prošli petak ja sam podnio krivičnu prijavu SDT-u protiv NN lica u Direktoratu za inspekcijski nadzor i licenciranje, gdje sam jasno naveo da postoje osnovane sumnje da je neko u tom direktoratu i nadležnom ministarstvu opstruirao sve vrijeme pečaćenje konkretnog objekta, jer je jasno, dakle, i po zakonu upravnom postupku da ukoliko se poništi rješenje, poništavaju se sve pravne posljedice koje su iz tog rješenja proizišla. Između ostalih, to je i prijava gradnje na konkretnom lokalitetu. Zenović smatra da je sve ovo posljedica korupcije. Da je građevinska inspekcija koja djeluje na teritoriji opštine Budva jedno leglo korupcije, visoke korupcije. U to se možemo svakoga dana uvjeriti, jer svakoga dana nadležne inspekcije u ostalim opštinama podnose uredno krivične prijave zbog divlje gradnje, procesuiraju lica određena koja bez prijave gradnje i bez adekvatne dokumentacije grade. Tako da jedino u opštini Budva nijedna krivična prijava da sad nije ponešena po našim informacijama, a i po informaciji koju sam dobio od uprave policije.
Zenović je frapiran, kako je kazao, činjenicom da građevinska inspekcija nije izašla na teren kada se nedavno na susjednom gradilištu obrušio teren. Mi smo upoznati prije 15 dana kada su bile neobilne kiše da se obrušio jedan potporni zid na susjednoj urbanističkoj parceli. Također je frapantno, a ja sam tako informisan od strane komunalne policije, jedino ko je izašao na teren od nadležnih je bila komunalna policija koja je naložila investitoru u roku 15 dana sanira to klizište. Građevinska inspekcija se po našoj informaciji nije ni pojavila na konkretnoj lokaciji, a znamo da je cijel put praktično pao u tu jamu temeljnu koja se gradi na konkretnom lokalitetu. Opština Budva ima svoje dvije parcele na kojima je DUP-om predviđena gradnja kongresnog centra i kongresnog hotela. Iako nadležni uskoro ne počnu da rade svoj posao, Zenović najavljuje krivične prijave protiv svih koji su doprinijeli da se ugroze interesi opštine Budva, a bili su članovi prethodne tri vlade. Nakon danas održanog sastanka mjesne zajednice Stari Grad i predstavnika opštine Budva na temu buke u Starom Gradu, uslijedilo je sljedeće saopštenje za javnost. Obavještavamo javnost da su predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović i glavna administratorka opštine Budva Nevenka Božović-Jovović danas održali sastanak sa predstavnicima mjesne zajednice Stari Grad povodom obraćanja predstavnika mjesne zajednice Stari Grad opštini Budva sa zahtjevom za dostavljanje mišljenja u vezi primjene člana 39 stav 1 tačka 9 odluke o komunalnom redu. Stav opštine Budve da iz citiranih odredbi odluke jasno proizilazi da je na javnim površinama i površinama u javnom korišćenju u zoni Starog Grada, odnosno objektima koji su obuhvaćeni pomenutom odredbom odluke o komunalnom redu opštine Budva, zabranjeno postavljanje uređaja za reprodukciju muzike sa zvučnim kutijama van poslovnih prostora, odnosno na terasama, u unutrašnjosti prozora i štokova, pri čemu se navedena odredba odnosi na sve poslovne prostore u zoni Starog Grada bez izuzetka. Također, na sastanku je ukazano da je zaštita od buke od elektroakustičnih ili akustičnih uređaja propisana Zakonom o turizmu i ugostiteljstvu, odlukom o utvrđivanju akustičnih zona na teritoriji opštine Budva, kao i odlukom o izmjenama i dopunama odluke o utvrđivanju akustičnih zona. Prostor kontakt zone Stari Grad definisan kao tiha zona. Predstavnici mjesne zajednice Stari Grad iskazali su veliku zahvalnost i zadovoljstvo na rješavanju ovog višedecenijskog problema kako bi se nivo buke doveo u zakonski okvir, omogućio dostojanstven život građana Budve i najzad kako bi turisti dobili dostojanstvene i kvalitetne uslove za boravak, posebno imajući u vidu da Stari Grad predstavlja svojevrstan spomenik kulture i da kao kulturno dobro uživa posebnu zaštitu države propisanu odredbama Zakona o zaštiti kulturnih dobara, kao i da Ustav Crne Gore propisuje da je svako dužan da čuva prirodnu i kulturnu baštinu od opšteg interesa. Na ovaj način prevaziđen je problem buke u Starom Gradu i kvalitet turističke ponude uzdignut je na veći nivo. Postupanje opštine Budva predstavlja nedvosmislen stav da opština sa nadležnim službama radi sve u okviru svojih mogućnosti da se uhvati u koštac sa svim problemima i unaprijedi kvalitet turističke ponude, navodi se u saopštenju opštine Budva. Prema podacima iz Budvanskog katastra, vlasnik objekta u Starom Gradu na adresi Vuka Karadžića broj 6, list nepokretnosti broj 306 KO Budva, u kojem stanuje nekoliko porodica, je VV Investment Group. Ta firma preko javnog izvršitelja traži da se sjutra porodice koje tamo žive isele. Jedan od stanara za polis kaže da vlasnik zgrade nije VV Investment Group, već država Crna Gora, te da iako je taj podatak dostavljen Budvanskom katastru, oni ga nisu upisali u list nepokretnosti. Jedan od stanara u objektu na adresi Vuka Karadžića broj 6 u Starom Gradu, Ranko Matović, kaže da uzrok njihovim mukama je Budvanski katastar, koji nije sproveo rješenje Ministarstva financija. Mi smo poslali zahtjev katastru jer su oni nelegalno, ova firma VV Investment Group, oni su nelegalno uknjiženi. Oni nemaju validnu dokumentaciju u knjižbi. Mi smo se žalili katastru. Katastar je odbio našu žalbu, žalili smo se ministarstvu. Ministarstvo je prihvatilo našu žalbu, vidjelo je da dotična firma nema određenu dokumentaciju i da je to vlasništvo države. I ministarstvo traži državu na upis u tu nepokretnost. Tako da mi ne tražimo ništa što nije naše, jednostavno. Ako država kaže da mi izađemo, mi ćemo izaći. Ali neko ko se upisao nelegalno, bez validne dokumentacije, bez ičega, kako je to prošlo sve na sudu,
kako je to u katastar neko zataškava, evo već 2 godine da nije dobio odluku od ministarstva da odradi svoju radnju kako treba da odradi, za posljedicu ima nas 5 porodica da izađemo na ulicu. Nakon što su saznali da Budvanski katastar nije dobio rješenje nadležnog ministarstva o njihovom predmetu, Matović ga je, kako kaže, lično predao. Lično sam ja predao dokumentaciju koju mi je advokat Aleksandar Kovačević pripremio. Ja sam predao to 12.3. u katastar. Međutim, još nikakvog odgovora nema, kao da se igra neko s našim sudbinama, kao ja ne znam u čemu se radi, da li to neka zavjera ili nešto. Evo ministarstvo. Dakle, drago je ministarstvo financije ili tužilaštvo, jer tužilaštvo je već uzelo predmet na razmatranje, znači nije odbacilo naš predmet kao neosnovan, nego je uzelo da razmotri predmet. Opet ponavljam, mi ništa ne tražimo, tuđe. Javni izvršitelj je izjavio da ga ne interesuje ništa do list nepokretnosti i da iseljenje mora da počne, kaže Matović. U tome listu u katastru stoji način prava upisa nema, prazna rubrika, datum upisa prazna rubrika. Mislim da ko hoće da vidi, može sve da vidi. Ostaje otvoreno pitanje šta će se dešavati sa ovim porodicama koje su vjerovatno žrtva administrativnih zavrzlama. Iz mjesne zajednice Sveti Stefan za nedjelju 24. martu u 11.55 najavljaju protest ispred grad hotela Sveti Stefan kako bi skrenuli pažnju nadležnih na potrebe mještana sa tog područja. Kako na pitanje čiji je Sveti Stefan koje su uputili na relevantne adrese nisu dobili odgovore, odlučili su se da radikalizuju protest jer ne prihvataju da Sveti Stefan bude i dalje jedini zaključani grad na svijetu. U dopisu koji su iz mjesne zajednice Sveti Stefan uputili krajem februara nadležnima, postavili su pitanja u vezi statusa Svetog Stefana. Čiji je Sveti Stefan, kome odgovara da se Sveti Stefan nalazi u stanju u kome se trenutno nalazi i da je došlo rješenje, da je došao konačno trenutak da se mora to pitanje riješiti. Mi jednostavno hoćemo da budemo slobodni građani, da se slobodno krećemo po našem mjestu. Mi smo se obratili svim relevantnim institucijama u državi Crnoj Gori, kako predsjedniku države, predsjedniku vlade, predsjedniku skupštine, ministru turizma, predsjedniku skupštine opštine Budva i svim relevantnim činiocima. Međutim, na naše pitanja niko nije našao za shodno da nam odgovori. Nezadovoljni zbog nemarnog odnosa nadležnih, odlučili su se na radikalnije korake. Mi smo jako revoltirani zbog svega toga što se dogodilo i zbog toga upravo i najavljujemo protest da još jednom pokažemo da mi zaista nećemo odustati od naših namjera. Protest ispred zaključanog grada, kako su najavili, bit će održan u nedjelju u 11:55. Ovim putem pozivamo sve Paštroviće, prijatelje Paštrovića i sve ljude dobre volje da nam se pridruže na protestu 24. marta u 11:55 na Svetom Stefanu. Zbog urušavanja lokalnog puta i divlje gradnje u luksuznom naselju Blizikuće će na području mjesne zajednice Sveti Stefan, ta mjesna zajednica se obratila javnosti sljedećim saopštenjem. Divlji graditelji i građevinski lobi imaju namjeru da na uštrb žitelja i na uštrb lokalne zajednice steknu lak novac, ne poštujući zakon o lokalnim putevima, namjeravajući da protivzakonito izvode radove kamionima težine preko 50 tona, dok zakon o lokalnim putevima propisuje maksimalnu težinu od 5 tona. Nakon nekoliko decenija opština Budva je asfaltirala put u blizi kućama, a stanovnici sela su samodoprinosom izgradili 6 km cjevovoda FI 110, 2 rezervoara za vodu od 100 kubika, postavili 150 stubova ulične rasvjete, napravili 300 metara staza, 6 km ivičnjaka, kao i 1 km seoskog puta. Ukupna vrijednost investicija seljana je preko 300.000 eura. Pored navedenog, mještani sela za izgradnju puta dali su 30.000 metara kvadratnih zemljišta vrijednosti preko 3 miliona eura, koja se do dana današnjeg nije isplatila. Iz mjesne zajednice Sveti Stefan poručuju: dragi graditelji i savjesni investitori, sitni mešetari, dio organizovane kriminalne grupe koji su priznali krivicu, vrijeme je da shvatite da se mora poštovati zakon i da više nema korupcije u komunalnoj
izvršavaju inspekciju Budvi. Istrajaćemo u našoj namjeri da spriječimo svako nezakonito djelovanje divljih graditelja koji žele lak profit preko leđa običnog građanina, a rampe koja ne dozvoljava prolaz velikim kamionima će ostati ne samo u blizi kućama, mažićima, svinjištima, podmajnama, već i u drugim budvanskim selima. Budite ubijeđeni da ćemo zaštititi naš put koji omogućava prilaz našim domovima, navodi se u saopštenju mjesne zajednice Sveti Stefan. Štrajkački odbor sindikalne organizacije instituta dr. Simo Milošević donio odluku da štrajk koji je bio najavljen za 25. mart odloži na mjesec, odnosno do 23. aprila, saopštila je na preskonferenciji doktorka Marija Obradović, predsjednica sindikalne organizacije. Od štrajka su odustali i zaposleni u sektoru ugostiteljstva instituta. Razlozi za odlaganje štrajka bazirani su na zaključcima sa sastanka predstavnika izvršnog odbora sindikata i menadžmenta sa ministrom zdravlja dr. Vojislavom Šimunom i potpredsjednikom vlade za rad, obrazovanje, zdravstvo i socijalu Srđanom Pavićevićem, kazala je predsjednica sindikalne organizacije instituta dr. Simo Milošević, dr. Marija Obradović. Negdje su nam najznačajnija dva zaključka sa tog sastanka. Prvi zaključak je da za ovu vladu stečaj nije opcija, što nas je dodatno ohrabrilo, ali ono što je, osim te rečenice koja lijepo zvuči, ali ako nije potkrepljena adekvatnim aktivnostima, onda nam ništa ne znači. E, u ovom slučaju smo dobili uvjeravanja da se na nivou vlade radi vrlo intenzivno da stečaj zaista ne bude opcija. Prvenstveno kroz niz faza koje podrazumijevaju pomoć institutu Igalo. Najprije govorimo o pomoći u sanaciji instituta od strane vlade Crne Gore, koji podrazumijeva jednu injekciju, recimo tako, finansijsku od 10 miliona eura, kojim bi se prvenstveno riješio problem Jugobanke, koji blokira račun instituta sada već više od 2 mjeseca. Napravljen je i plan rekonstrukcije za narednih pola godine, koji podrazumijeva ulaganje od 30 miliona eura na ime tih aktivnosti, kaže Obradović, dodaje da su sva predložena rješenja Komisije za rješavanje statusa instituta zakonski utemeljena. Mislim da je to sve zajedno nekako veoma značajno za nas i govori u prilog tome da smo napokon vidjeli svjetlo na kraju tunela. Stečaj bi, smatra predsjednica sindikalne organizacije, ugasio primarnu djelatnost instituta, čime bi preko 5000 pacijenata koji se u njemu liječe izgubilo tu mogućnost, a oko 500 radnika bi ostalo bez posla. Nizom aktivnosti u dnevnom centru Biseri Budva obilježen je svjetski dan posvećen osobama sa Downovim sindromom, a u toku su i ulaganja za prostorne i stručne kapacitete, kazala je za polis direktorica pomenute ustanove Miljana Radoman. Svjetski dan posvećen osobama sa Downovim sindromom obilježava se 21. marta, pa će tim povodom biti organizovan niz aktivnosti u dnevnom centru Biseri Budva. U dnevnom centru trenutno nemamo korisnike koji imaju Downov sindrom, međutim dnevni centar Biseri Budva obilježava sve datume koji su važni za svu djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju, tako i svjetski dan osoba sa Downovim sindromom. Ove godine je u planu da se ovaj dan obilježi zajedno sa učenicima internacionalne škole Arkadija Akademija, koji će zajedno sa našim korisnicima da organizuju i da sprovedu jednu likovnu radionicu i najčešće se svjetski dan osoba sa Downovim sindromom obilježava šarenim čarapicama, tako da sam sigurna da će biti nešto sa tim motivom. 2024. godina što se tiče dnevnog centra Biseri biće u znaku ulaganja u prostorne, ali i stručne kapacitete. U planu nam je, što se tiče rada sa korisnicima, da iskoristimo lijepo vrijeme. U planu su posjete dnevnim centrima, izleti, posjete nekim ustanovama nama od značaja. Što se tiče same organizacije rada i prostora, imamo u planu rekonstrukciju prostora 27+. Želimo negdje da osvježimo prostor, da ispravimo i da popravimo određene štete
štete koje su nastale i u ovih 5 godina korišćenja prostora i usled plavljenja koje su nam se desile u proteklih godina. Također imamo u planu da dovršimo dio koji se tiče opremanja dvorišta za korisnike dnevnog centra. Imamo u planu da završimo i opremanje profesionalne kuhinje u dnevnom centru. Pripreme za sektor 27+, namijenjen osobama od 27 do 40 godina, traju, pa se tako ubrzo nadaju otvaranju pomenutog sektora, zaključila je Radoman. U organizaciji Triatlon kluba Budva u nedjelju 30. marta održat će se druga po redu trka na ostrvu Sveti Nikola pod nazivom Budva Island Mini Trail i to u dva formata. Tradicionalna trka na ostrvu Sveti Nikola u organizaciji Triatlon kluba Budva ove godine pomjera granice, odnosno ovoga puta održat će se dvije trke i to mali i veliki džir u dužinama od 3 i 6 km. U saradnji sa Megaprometom taj dan smo predvidjeli da biće skoro 100 takmičara. Za mali džir 50 i za veliki isto džir 50. Dakle, da nakon registracije tog jutra, oko 10 časova, fino brodom kretnemo odavde iz marine i taj događaj bi trebao fino da potraje, obzirom da ta prvo kreće mala trka, oko 11 časova, pa kad oni završe, onda kreću takmičari da trče dva kruga, odnosno veliki džir. Interesovanje za obje trke bilo je na izuzetno visokom nivou. Razlog više je zato što za tu cijenu kotizacije koja je relativno niska, 10 eura, odnosno 15 eura za veću trku, takmičari dobijaju jedan potpuni izlet, dakle brodom do ostrva i nazad, dobijaju trku u našoj organizaciji, mogu reći dosta ozbiljno, dobijaju profesionalno mjerenje vremena, dobijaju medalje, dobijaju zahvalnice, dobijaju naravno suplemente i hranu nakon trke. Dakle, opet kažem, to nije samo trka, to je jedan potpuni doživljaj na ostrvu koji je istini na volju onako dosta sačuvan od bilo kakvih građevina i tako dalje. Dakle, to je poseban gušt tamo biti. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova, organizator zadržava pravo odlaganja trke, a sve u korist bezbjednosti svih takmičara, zaključio je Nikolić. U Crnoj Gori će u petak biti promjenjivo oblačno. Na jugu nas očekuju sunčani periodi, a na sjeveru ponegdje i kiša. U Budvi će biti promjenjivo oblačno. Detaljniju vremensku prognozu pogledajte u nastavku. U petak oblačno sa kišom i pljuskovima bit će u sjevernim, centralnim i sjeverozapadnim predjelima Evrope, dok se snijeg očekuje na sjeveru Skandinavije gdje će biti i najhladnije uz temperaturu oko 0 stepeni. Na jugu i na Mediteranu bit će sunčano, na zapadu Evrope i najtoplije uz temperaturi preko 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak prolazno na oblačenje u zapadnim i centralnim predjelima sa kišom i pljuskovima. Maksimalna temperatura bit će od 12 do 20 stepeni. U Crnoj Gori u petak promjenjivo oblačno. Na jugu se očekuju sunčani periodi, a na sjeveru se ponegdje očekuje i kiša. Sjeverni vjetar bit će u pojačanju. Jutarnja temperatura od 0 do 6 stepeni, na jugu do 10 stepeni. Maksimalna dnevna od 8 do 16 stepeni, na jugu do 20. U Budvi u petak umjereno oblačno. Duvaće slab jugozapadni vjetar. Minimalna temperatura 8, a maksimalna dnevna 15 stepeni. Pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Slijedi podsjećanje na teme polisa.
Odbornici Budvanske skupštine opštine zasjedaju sutra. Ako se dogovore, nema uvođenja prinudne uprave u opštini. Bivši rukovodilac Sekretarijata za pravnu zaštitu Đorđe Zenović izrazio sumnju da se kule na Jadranskom sajmu grade zahvaljujući koruptivnim radnjama. Najavio nove krivične prijave ka SDT-u. Iz mjesne zajednice Sveti Stefan poručuju da je 5 do 12 da se grad hotel otvori. Za sutra meteorolozi najavili promjenjivo oblačan i topao dan. Toliko u večerašnjem Polisu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.